Umjesto što kupuje skupe oružane sisteme protiv nepostojećih prijetnji iz vazduha, verujem da bi Srbija na mnogo bolji način mogla da ulaže dragocena sredstva, izgrađuje infrastrukturu i otvara radna mesta, što bi mladim građanima Srbije kratilo veru u bolju budućnost, tvrdi američki general potpukovnik Frederick Ben Hodges. On je tako prokomentarisao informaciju da je prvi deo protivvazdušnog raketnog sistema Pancir S koji je Srbija kupila od Rusije stigao na aerodrom u Batajnici. General Hodges, bivši glavnokomandujući američkih kopnenih snaga u Evropi, rekao je da države imaju pravo izbora dobavljača vojne opreme i oružja. Svaka država ima pravo da nabavlja oružje po sopstvenoj volji. Voleo bih da vidim da se i druge zapadne države uključuju konkurenciju u obezbeđivanju onoga što Srbiji treba. Srbija ima i drugih prijatelja i mogla bi da postigne mnogo više od potpune zavisnosti od Rusije, smatra Hodges. Hodgesu navodno nije jasna svrha koju će taj odbrambeni sistem imati u Srbiji. Pitam se, čemu li ovi sistemi služe? Od koga Srbija smatra da treba da se brani? Zapad je neumoran u pronalaženju načina da priđe Srbiji i ne predstavlja nikakvu pretnju Srbiji, rekao je Hodges. Srpska vojska je dobila prilično pouzdano i efikasno oružje koje će zaštititi vazdušni prostor Srbije, ocijenio je ruski vojni ekspert Viktor Litovkin, komentarišući vest da su prvi sistemi za protivvazdušnu odbranu Pancir S1 stigli iz Rusije u Srbiju. Sporazum za nabavku jedne baterije pancira, koji čini 6 sistema, zaključen je prošle godine, a Litovkin ističe da Srbija time jača svoju bezbednost. Pancir S1 je raketno-topovski sistem koji u principu štiti trupe tokom marša. Za vrijeme prebacivanja trupa s jedne tačke na drugu ili u odbrani, u ofanzivi itd. Ovaj sistem u principu može štiti i objekte. Recimo, komplekse PVO dužeg dometa kao što je S-125 koje Srbija ima i radi sa njima u sistemu. Kupovinu mojih sistema, Srbija dobija garanciju zaštite svog vazdušnog prostora od nepoznanih gostiju i jača svoju bezbednost, a također dobija i obuku svojih vojnika na savremenoj borbenoj tehnici. Trebalo bi također da podsjetimo da ovo nije jedina vrsta vojne tehnike koju Srbija dobija od Rusije, rekao je ruski vojni ekspert Viktor Litovkin. Ruski ekspert napominje su pripadnici ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane vojske Srbije već prošli obuku na ovim sistemima, te je Pancir S1 vrlo brzo mogao biti u operativnoj upotrebi. Koliko mi je poznato, srpski vojnici su već prošli obuku u Rusiji da bi radili na tim sistemima. Nakon toga, trebaju da se obave testiranje na poligonima i potom se panciri stavljaju u operativnu upotrebu. To je sve. Ne postoje nikakve druge posebne procedure. Moguće da će biti obavljeno svečano uručivanje te tehnike nekom puku, diviziji protivvazdušne odbrane, ali to zavisi od tradicija oružanih snaga Srbije. Litovkin ocjenjuje da je vojna saradnja Srbije i Rusije uspješna i da je u posljednjih nekoliko godina intenzivirana. Zajedničke vojne vežbe dve vojske, obuke, ruske donacije Srbiji i kupovina ruskog naoružanja samo su neki od elemenata saradnje Beograda i Moskve. Saradnja je aktivna. Jedno sam intervjuisao aktualnog ministra odbrane Srbije Aleksandra Vulina i on je rekao da Srbija nije bogata zemlja i da ne može mnogo naoružanja da kupuje od Rusije. S druge strane, Rusija ne prodaje Srbiji svoje oružje po visokim cenama, već po najnižim mogućim cenama jer razumemo da Srbija nije mnogo bogata zemlja. Dakle, ono što Srbija može sebi da priušti, mi to prodajemo. Naravno, Srbija bi voljela da ima F-400, ali danas Srbija nema novca za to. A Rusija nema mogućnosti da Srbiji obezbedi kredit za taj sistem. Pa tako, polako i u malim partijama, Rusija pomaže Srbiji da obnovi i ojača svoje oružane snage i svoju bezbednost, a također i da obuči srpske vojnike, rekao ekspert. Litovkin podsjeća da je rusko i sovjetsko oružje odavno prisutno u Srbiji i da postoji veliko povjerenje u njega, a da srpski vojnici dobro vladaju ruskim naoružanjem. Ekspert ocjenjuje i da učešće 75 pripadnika vojske Srbije na vojnoj paradi u Moskvi povodom obeležavanja 75-godišnjice od pobjede u Drugom svjetskom ratu govori o čvrstim odnosima dve zemlje i dve armije. Mislim da je odluka predsjednika Srbije da pošalje srpske vojnike na paradu pobjede gdje će oni u istom stroju marširati sa ruskim jedinicama izrazito govori o tome da je saradnja Srbije i Rusije zapravo prava bratska strateška saradnja. Bliski po duhu i slovenskog bratstva, rekao je ruski ekspert.
Međutim, intenzivna vojna saradnja Rusije i Srbije, ukazuje Litovkin, trnje u oku zapadnih zemalja, članica NATO pakta. Jasno je da se NATO ne sviđa vojno-tehnička saradnja Srbije i Rusije. Oni bi želeli da Srbija bude slaba, slabo naoružana i slabo zaštićena zemlja. Tada bi NATO Srbiji nametnuo svoju vojnu tehniku, pre svega američku, i za velike pare vezao bi Srbiju za NATO strukture. Severnoatlantskoj alijansi se ne sviđa ni što Srbija vodi nezavisnu, suverenu politiku, što nastavlja vojno-tehničku saradnju sa Moskvom i ne izražava želju da se pridruži NATO strukturama. Mislim da je to jedan od razloga koji koči ulazak Srbije u EU. Smatram da su EU i NATO praktično ista stvar. Na taj način NATO vrši pritisak na Srbiju i ne želi da postoji zemlja na Balkanu koja bi bila u prijateljskim odnosima sa Rusijom i imala obostrano korisnu saradnju sa našom zemljom. I to se ne odnosi samo na vojno-tehničku oblast, nego je tako i u ekonomiji, politici, kulturi i drugim sferama, zaključio je ruski ekspert. Naime, Srbija je jedina u regionu koji ima raketni sistem Pancir, odbrambeno oruđe, ali oruđe koje čini Srbiju jačom. Našu vojnu neutralnost suštinskom istovremeno snaži političku poziciju. Istakao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i dodao da nema sumnje da će Pancir istovremeno biti razlog da se povećavaju pritisci na Srbiju. On je potom dolaska dva sistema Pancir od ukupno 6 kazao se radi o skupom, ali izuzetno vrednom oružju. Kazao je da je to nekima samo usputna vest, a mnogi kažu šta će nam te skupe mašine i dodao da su mnogo skupe, ali izuzetno vredne. Vučić je u jutarnjem programu kazao da mu predsjednik Rusije Vladimir Putin savjetovao da kupi Pancir koji se pokazao odličan u stvarnom sukobu u Siriji. Preneo je da mu je načelnik generalštaba Milan Mojsilović rekao da je Srbija danas mnogo jača i zahvalio na nabavci Pancira. Pronašli smo novac da ne ugrozimo visinu javnog duga, ekonomski rast, činjenicu da je Srbija ubedljivo najbolja rastuća ekonomija u regionu, kazao je on. Isto kao da je važno, smo pokazali da možemo da brinemo o svojoj bezbednosti i sigurnosti. Podsjetio je da, kada je postao ministar odbrane, Srbija imala samo jedan MiG-29 koji je mogao da leti i dva MiG-21 koje je bolje ne dizati jer su nazivani letećim kovčezima, pošto ne mogu da idu blisku borbu sa bilo kojim borcem presretačem. Danas ukazuje imamo 14 aviona MiG-29. To su skupe mašine. Jedan sa opremom košta oko 80 miliona evra. Bugarska nedavno platila 8 fantoma za 1,6 milijardi evra, naveo je Vučić. Rekao je da Srbija uspela u posljednjih 5 do 6 godina drastično podigne borbenu gotovost vojske. Ovaj protivvazdušni sistem je izuzetan za gađanje dronova koji postaju suština ratova u savremenom svetu, naveo je Vučić. Pancir je delotvoran protiv dronova ubica, krstarećih raketa, niskoletećih aviona i helikoptera, dodao je on. Hodžis nije neprijatelj Srbije, ali Srbija kao suverena i nezavisna zemlja donosi po pitanju naoružavanja odluke koje su najboljem interesu naše države, rekao je Vučić. On je tako reagovao na izjavu američkog generala Frederika Hodžisa, koji povodom nabavke pancira pitao zbog koga se to Srbija naoružava i od koga hoće da se brani. Vučić je istakao da veoma poštuje Hodžisa kao izuzetno inteligentnog i obrazovnog oficira, ali mu je postavio kontra pitanje. A zbog čega su Sjedinjene Američke Države naoružavale Hrvatsku i obezbedile im kajove i zbog čega je Hrvatska dobila haubice? Zadržavamo pravo za sebe kao suverena i nezavisna zemlja, donosimo odluke koje su u najboljem interesu za nas. Hvala na savjetu, uzet ćemo u obzir njegove primjedbe i nastavit ćemo da radimo najbolje za našu zemlju, rekao je Vučić. Dodao je da neće ni da priča o tome zašto Sjedinjene Američke Države i Turska naoružavaju Prištinu. Na pitanje kako vidi raniju izjavu zamjenika pomoćnika državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država Matthew Palmera da bi Srbija mogla da bude na udaru američke sankcije zbog nabavke oružja iz Rusije, Vučić je rekao da Srbija nije krila nabavku raketnog sistema Pancir, da su te kritike odnosile na eventualnu nabavku sistema S-400. Besmisleno je da nam uvode sankcije zbog Pancira, konstatovao je Vučić. On je rekao da nevoljeće sankcije biti uvedene i, ako budu, neće se, kaže, odnositi na zemlju, možda na ljude. Ipak, daćemo sve od sebe da se to ne dogodi, dodaje Vučić. On ističe da bi svakako Srbija bila još jača da nije bilo tih saveta.
Ne postoji, čini mi se, onaj ko ne bi volio da vidi Srbiju, ili malo je oni koji bi da vide Srbiju snažnom i jakom ili jačom nego što je danas. Sa druge strane, mnogo je onih koji bi da Srbija bude unižena, manja i neuporedivo slabija, i to u regionu i kod drugih. On dodaje da ima krivice i sa naše strane, ali da ima i puno frustracije i kompleksa još od kraja Prvog svjetskog rata, jer je Srbija donela slobodu mnogim južnoslovenskim narodima. Zato žele da Srbija bude manja i da je predstave kao faktor koji nekoga ugrožava, dodao je Vučić.